Poslanik alejhi selam kad se vratio sa Isra i Mirađ, a ja vas, eto, to je moj prijedlog, kad odete kući, uzmite knjige o životu poslanika alejhi selam i pročitajte poglavlje o Isra i Mirađu. Pa ćete vidjeti kad se on vratio nazad, kad se on vratio nazad u svoj rodni kraj, kažu najteže je uspjeti u rodnom kraju. Jeste čuli za tu izreku? Najteže je uspjeti među svojima. Najteže je uspjeti među svojima. Što? Ne znam. Ne znam. Ali znam da je poslanik alejhi selam i tu utjeravan u laž. I onda se je pojavio jedan insan i rekao, ja mu vjerujem. I došli su tom ljudi, tom čovjeku su došli ljudi i govorili, znaš ti šta onaj priča? On priča da je išao po noći, da su ga predali tamo do Jerusalima, pa se popeo gore, pa se vratio. On to priča. I kaže, tad je rekao Ebu Bekr, ako on to rekao, ako je to moj prijatelj kazao, ja njemu vjerujem. Ja njemu vjerujem. E, to je prijatelj. To je prijatelj. Dakle, kad nije sa tobom, kad nije sa tobom, znaš ko ti je pravi prijatelj? Pravi prijatelj čuva tvoj obraz i čuva tvoje prijateljstvo kad ga niko osim Allaha ne vidi. I tad je dobio nadimak istinoljubivi. Ebu Bekr je rekao, on je to rekao, to je moj prijatelj. Ja znam, ja njemu vjerujem, to je istina. Zamisli kad ti imaš prijatelja. Kad ti imaš prijatelja takvog, koji ti vjeruje, koji te podržava, koji ti je podrška na putu dobra. Znaš šta znači to, tako blagatstvo imati. I takav prijatelj te neće dati da ti srljaš i da ti propadneš i da ti nastradaš, a da ti nešto ne kaže. Jer te voli. Jer te voli. Poslanik alejhi selam na Lejletul u noći Mirađa njemu je propisan namaz. Tamo je dobijena naredba od 50 dnevnih namaza. 50 dnevnih namaza. Pa je to smanjeno iz Allahove milosti prema nama na 5 dnevnih namaza. Na 5 dnevnih namaza. Pa imate onu predaju da je namaz mirađ vjernika. Poslanik alejhi selam je uzdignut do nebeskih sfera. I onda je tamo prešao sa ona polja sfere i ostao sa svojim gospodarom. Namaz je naša prilika. Svaki dan imaš 5 puta priliku, imamo 5 puta priliku da ostanemo nasamo sa svojim gospodarom. Znate kako je to slično kad razmišljaš o mirađu i namazu. Jer ti kad staneš na namaz, ti staneš na namaz i kažeš Allahu ekber. Ti si tim riječima, taj prvi tekbir se zove tahrimen. Ima ono iftitah i tekbir, početni tekbir, a ima i tahrimen naziv. To znači, postane ti zabranjeno sve na ovome svijetu što ti je do tada bilo halal. Ti kad si u namazu ne možeš piti. Ne možeš piti, ne možeš jesti, ne možeš hodati, ne možeš putovati, ne možeš čitati, ne možeš ništa raditi. Prekinuo si sve veze sa dunjalukom, ostao si sa Allahom. Ostaneš sa Allahom. To je tvoja prilika, jedinstvena prilika, da svoju dušu istreseš tu. I kad ljudi ne razumiju, i kad te riječi zabole, i kad dunjaluk zaboli, i kad osjetiš gubitak, i kad te duša boli, i kad je teško u prsima, i kad osjetiš sreću, i kad osjetiš gubitak, i kad osjetiš sve na dunjaluku ovom, sve to moraš prekinuti i stati pred svog gospodara. Da znaš u stvari, sve oko tebe će proći i sve prolazi. A najvažnije, najdragocjenije što mi imamo, najdragocjenije, to je veza sa Allahom. I kad ti poredaš veze sa Allahom, Allah poreda tvoje stanje na dunjaluku. Poslanik alejhi selam je u noći Isra i Mirađa otišao, a preživio je toliko boli, tuge, patnje. Prošao je kroz Tajf, ljudi su ga kamenovali, vrijeđali. Znaš, prošlo je 10 godina poslanstva. Prošlo je 10 godina od objave, a još nemaš rezultata. Ljudi te vrijeđaju, ljudi ti ne vjeruju, ljudi ti
Ljudi te utjeraju u to da si lažac, gađaju te, protjeruju, godine prolaze. Još te na kraju raskrvave i on je došao do Tajfa i tamo je proučio onu jednu dovu. Ja vam neću tu dovu cijelu citirati, samo ukucajte Tajfska dova. I tad je poslanik alejhi selam kazao, žaleći se Allahu. Rekao je, žalim ti se na slabost svoju. Allahu moj, ja se tebi žalim što sam ja slab. Nije krivio Allaha ni za šta. Krivio je sebe. Priznao je svoju odgovornost. Preuzeo je to na sebe. I onda je rekao, kome me prepuštaš? Allahu, kome me prepuštaš? Jel neprijateljima mojim? Jel ovima što mi ovo radi? Jel dušmanima? Kome me ostavljaš? Ali ako ti, Allahu, nisi na mene ljut, ja zatim ne marim. Ja se oko toga ne sekiram. Najbitnije je šta ti, Allahu, o meni misliš. Najbitnije je jel me ti voliš. Jesi li ti zadovoljan sa mnom? Ovo ostalo ja ću sve osaburati. I poslanik alejhisselam je poslije tih iskušenja dobio dar Isra i Mirađ. Kao utjehu, kao lijek. Da on vidi u stvari da je na dobrom putu. Da ga Allah nije zaboravio, nije ostavio. Da ga nije prepustio samom sebi. 3 godine poslije toga dolazi hidžra. Dolazi Medina. Dolazi poslanik alejhisselam tada i za 3 godine koliko se stanje promijenilo. Ali on nije odustao. Poslanik alejhi selam je bio u životu borac. Bio je u životu primjer kako i pored svih boli, i pored iskušenja i gubitaka i svih rana ti ideš dalje, ideš dalje, ideš dalje. I znaš da će ti Allah sve nadoknaditi.